A slikom dana idemo u Grčku, na ostrvo Kefaloniju. Kada kažemo Grčka, nekako uvijek na prvu loptu pomislimo na sunce i more, ali čak i na Kefaloniji može da padne sneg. To i nije tako iznenađujuće kao što se možda čini na prvi pogled. Naime, to grčko ostrvo je površine 800 kvadratnih kilometara, što je otprilike jednako zbiru površine dva najveća jadranska ostrva Krka i Brača. Ostrvo je uglavnom planinsko, a vrh Enos, sa kojeg smo i dobili ovaj snimak, visok je čak 1750 metara. Temperatura vazduha na Kefaloniji danas je bila identična beogradskoj, iako se nalazi u južnom delu Grčke. Da, zaista savršeno. Gledali ste vesti Prve televizije. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju. Mi se vidimo ponovo narednog vikenda. Doviđenja. Thank you.